Dobrodošli. Novi ambasador Jeff Ovenier još jednom potvrdio posvećenost Sjedinjenih Američkih Država Kosovu. Premijer Kurti da Telekom opet bude lider kao što je i bio. Na Kosovu danas počelo drugo polugodište. Niz incidenata zbog neustavnog obilježavanja 9. januara u Bosni i Hercegovini i Sandžaku. Poštovani gledatelji, pratite vijesti i informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Predsjednica Republike Kosova Vjosa Osmani primila je akreditacije novog ambasadora Sjedinjenih Američkih Država na Kosovu, Jeffa Hoveniera, poručivši da Sjedinjene Države nikada neće naći posvećenijeg i lojalnijeg saveznika od Kosova. Ambasador Hovenier je još jednom potvrdio da će Sjedinjene Države nastaviti svoju posvećenost Kosovu. Novi američki ambasador Jeff Hovenier je istakao kako mu je čast da bude predstavnik predsjednika Bajdena na Kosovu. Zvanično preduzimajući dužnost ambasadora, još jednom potvrdio posvećenost njegove zemlje Kosovu, dodajući kako dolazi u vrijeme kada zemlja još ima nedovršenih poslova, ali da budućnost Kosova zavisi od njegovih lidera i vlade, potvrđujući kako SAD je stabilan partner Kosova, te da će američka ambasada nastaviti saradnju sa vladom, civilnim društvom i ostalima. Predsjednica Osmani izrazila zadovoljstvo dolaskom novog ambasadora, u kako je navela važnom trenutku za našu zemlju, kako pojedinačno, tako i bilateralno, podsjećajući kako ambasador Hovenier veoma dobro razumije proces kroz koji prolazi Kosovo, ali da je jedna stvar ostala dosljedna sve ovo vreme, a to je odnos partnerstva i prijateljstva sa Sjedinjenim Američkim Državama, kazala je predsjednica Osmani. Novi američki ambasador Jeff Hovenier odao je počast prvom predsjedniku Kosova Ibrahimu Rugovu. Položivši vijenac je posjetio da to čini u znak poštovanja i svega onoga što je Rugova predstavljao, a koga je imao čast upoznati u procesu Rambujeu. Premijer Kosova Albin Kurti rekao je da Telekom treba da postane generator blagostanja i razvoja i da bude ponovno lider u zemlji. Premijer Kosova Albin Kurti je obećao da će javno preduzeće Telekom Kosova biti ponovno lider u zemlji. Nakon posjete ovoj instituciji, šef vlade je na konferenciji za novinare rekao da Telekom treba da izađe iz krize. Podršku Telekomu izrazila je ministrica privrede Artane Rizvanoli. Vrijeme je da gledam unaprijed u ulaganje u mrežu i državni kod Kosova, rekla je ona. A vršila s dužnosti izvršnog direktora Telekoma Burbuče Hana je navela je da je ovoj kompaniji veoma potrebna pomoć. Ministarstvo zdravlja Kosova saopštilo je da je u posljednja 24 sata na koronavirus pozitivno 236 osoba od 8460 testiranih uzoraka. U istom periodu nije zabilježen ni jedan smrtni slučaj, dok je izliječeno 8 pacijenata. Nacionalni institut za javno zdravlje Kosova upozorio je da bi narednih dana moglo doći do pogoršanja situacije sa pandemijom. Iz ove institucije navode da je pojava nove varijante Omikrona utjecala i na povećanje broja slučajeva COVID-a, te da iz tog razloga institut zahtjeva rigorozniju primjenu anti-COVID mjera, kao i oprez i zabranu okupljanja. Prema školskom kalendaru Ministarstva obrazovanja i odlukama Ministarstva zdravlja, drugo polugođe u školskoj 2021. i 2022. godini počelo je danas i u nastavi na bosanskom jeziku od predškolskog zaključno sa srednjim školama. Novina je ta što je učenicima konačno podijeljeno 28 novih naslova udžbenika, međutim još nema udžbenika iz nacionalne grupe predmeta. Osnovne i srednje škole u Prizrenskoj opštini, gdje se izvodi nastava na bosanskom jeziku, su drugo polugođe počele prema školskom kalendaru Ministarstva obrazovanja, ali i sa novim udžbenicima prema aktuelnom nastavnom planu i programu. Tako je bilo i u matičnoj školi Metobajraktari u Rečanu, gdje nastavu pohađa oko 300 osnovaca i srednjoškolaca. Danas nastava je krenula nesmetano, bez nekih problema, bez nekih poteškoća, u sve mjere koje su preduzete, naravno, i koje poštujemo i dan danas. Za osnovno obrazovanje u ovoj školi, koja je ujedno i distribucioni centar svim župskim školama, dopremljeno je 28 naslova, ali ne i udžbenici iz nacionalne grupe predmeta, čitanka, historija, muzičko i likovna umjetnost. Oni su stigli pod kraj prvog polugođa. Tako da ostaje na to, podeljene su knjige učenicima, ostaje na to da se vidi da li prema planu i prema, naravno, trebalo bi da se slažu, zato što su to prevedene knjige,
prema po kurikulumu vidjet ćemo šta, kako će reagovati učitelji, kako će reagovati nastavnici. Veliki broj udžbenika je došao u nižim razredima. Ovako, od udžbenika smo dobili 4 znači, udžbenika, matematika, ovaj, čovjek i priroda, društvo i sredina i radna svjestka iz društva. Jesi imala priliku da pogledaš malo unutra ovako? Šta je recimo interesantno u udžbenicima po tebi? Osim zadataka, je li ima slika dosta? Da. A jesi zadovoljna sa radom učitelja? Da. Nedostaje bosanski jezik, nedostaje čovjek i priroda udžbenik, nedostaje... To je to. To je to. I osposobljavanje za život. Eta, to je poseban udžbenik. Da, poseban. Jeste li zadovoljni sa kvalitetom, sa da li je to urađeno prema nastavnom planu i programu? Pa jeste, urađeno prema nastavnom planu i programu, međutim moramo da izvršimo detaljnu analizu udžbenika da bismo dali sud o njima. Protesti protiv rata i podjela u Bosni i Hercegovini održani su danas u više evropskih gradova, te među ostalim i u Briselu, glavnom gradu Belgije, gdje se nalazi sjedište institucije Evropske unije i Sjevernoatlantskog saveza. Na protestu u Sarajevu Kristijan Schmidt, visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, je građanima koji su se okupili ispred zgrade OHR-a organiziranim u znak podrške BiH, dok je više stotina građana ispred zgrade nadječavalo skandiranjem u glas riječi sankcije, nastojao smiriti situaciju. Ne može biti da doživljavamo isto što smo doživjeli prije 30 godina. Prije svega želimo mir u ovoj zemlji, rekao je Schmidt. Međutim, nezadovoljni građani su i dalje nastavili skandirati i poručivati da žele hitnu reakciju nadležnih. Potrebni su razgovori i diskusije u cijeloj Bosni. Ovo jesu teška vremena i ja tražim podršku za vašu zemlju i za nas. Znam što se desilo ovdje, u ovom gradu, u ovoj zemlji, znam što se desilo u Srebrenici i nikada neću prihvatiti ako neko postavi pitanje integriteta Bosne i Hercegovine, poručuje Schmidt, dok je uz to jedna od prisutnih demonstrantkinja poručila da ništa ne radi i da efikasnije treba obavljati funkciju. Proteste u nekoliko evropskih i svjetskih gradova organizirala je grupa građana u saradnji sa udruženjima BiH građana u Nizozemskoj, platforma BiH. Niz incidenata u kojima su upućene prijetnje i provokacije Bošnjacima u Gacku, Foči, Prijedoru, Brčkom, Janji pratio je neustavno obilježavanje 9. januara, navodnog dana BiH entiteta, RS, koji inače stvara ambijent nesigurnog okruženja i provocira sve žrtve progona, teški zločine i genocida, šireći netrpeljivost prema građanima nesrpske nacionalnosti, komentirao je između ostalog potpredsjednik BiH entiteta RS Ramiz Salkić. Akt koji pokazuje da institucije u ovom entitetu ne poštuju odluke Ustavnog suda i poziv dakle nadležnim institucijama u Bosni i Hercegovini tužilaštvu da reagira. Iz naše stranke su poručili da, kako navode, nema sumnje da oni koji slave 9. januar negiraju ustav i pravni poredak Bosne i Hercegovine. Dodaju da je odluka vlasti Republike Srpske da ovaj dan obilježavaju kao dan entiteta, ugrožavanje demokratije kao i uvreda i prijetnja povratnicima i žrtvama ratnih zločina, uključujući i genocid. Oglasili su se i iz SBB-a. Jasno je da su proslava neustavnog dana RS-a i prijetnje Bošnjacima rezultat višegodišnje sramotne aktivnosti političara sa američke crne liste. Oni su ovaj dio Bosne i Hercegovine pozicionirali kao mračni dio Europe u kojem se vrednuje sve ono što negira dostignute civilizacijske vrijednosti, u kojem se negira genocid, veličaju presuđeni ratni zločinci. Potpredsjednik SDP-a i delegat u Domu naroda Bosne i Hercegovine Denis Bećirović izjavio je da je nelegalna 9-januarska proslava čin uvrede i provokacije za državu Bosnu i Hercegovinu, Evropsku uniju i Ujedinjene nacije, a da su činjenice jače od svega. Obilježavanje 9. januara je sramotno i bolno za preživjele žrtve, poručuju iz Udruženja žena žrtava rata. Adekvatna reakcija tužilaštva Bosne i Hercegovine mogla bi na neki način dovesti do smirivanja tenzija, pa i pomoći preživjelim žrtvama. Najveća odgovornost je upravo na tužilaštvu Bosne i Hercegovine, koje ima moć da prekine cijelu famu te da se pokrenu postupci koji prkose presudama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine.
Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije saopštilo je danas da je pokrenut disciplinski postupak protiv 12 pripadnika uprave granične policije u Priboju koji su ponašanjem van služba vrijeđali građane druge vjere i nacionalnosti. Priboj je početkom januara dospio u fokus nakon što je objavljen snimak na kojem se vide pripadnici policije kako pjevaju pjesmu u kojoj se veliča genocid u Srebrenici i zločini u Vukovaru. Tim povodom je reagirala Stranka pravde i pomirenja, opštinski odbor Priboj, osuđujući objavu ovog video snimka. Tokom rata u Bosni Hercegovini u pograničnim selima opštine Priboj zapaljena je 41 kuća, a 250 bošnjačkih porodica prisiljeno je bilo da napusti svoje domove. Od groznih stihova običnom svijetu se ledi krv u venama, a kada i pjesmom jurnebesnim povicima ukrase pripiti policajci države Srbije u tom slučaju, ovo se može objasniti samo kao govor mržnje, nastavak društvenog konsenzusa oko veličanja ratnog zločina i vrijeđanje žrtava strašnih ratnih zločina, a na posljedku ovo je otvorena prijetnja autohtonom bošnjačkom narodu na ovim prostorima od činovnika države Srbije da će se ponoviti Vukovar i Srebrenica. Dužnost nam je i obaveza da javnost upoznamo ko su ti kafanski junaci sa videozapisa: Vidosav Avramović, Marko Žujić, Milojice Bjelović Mime, Marko Klisura, Goran Šalipur, Vladan Janjušević, Dragan Zeković i pomenuti Marko Pantović. Sa ovakvim sramnim činom imenovani su obrukali policijski poziv, policijsku uniformu i značku. Stranka pravde i pomirenja sa ovim objavljivanjem imena policajaca želi da individualizuje sramno ponašanje državnih činovnika, nikako da odnose i pojave u društvu generalizuju. Zahtijevamo od ministra policije da hitno preduzme odgovarajuće mjere u policijskoj upravi Prijepolje, policijska stanica Priboj i vinovnike ovog nemilog događaja primjereno kazni, a to znači udaljenje iz policije. Ukoliko do takve reakcije od strane MUP-a Srbije ne bude, to je tada jasna poruka bošnjacima Priboja i cijelog Sandžaka da nemaju zaštitu od državnog organa koji je zadužen da čuva javni red i mir, sigurnost građana i njihove imovine, već da njihova sigurnost zavisi od samovolje bahatih pojedinaca koje kada ovakve stvari urade neće niko sankcionisati za takva nedjela. Na Kosovu početak sedmice sa snijegom i nižim temperaturama. Prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova i za sutra u snijeg i temperaturi od minimalnih -6 do maksimalne nule. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti, informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.